Jedna od izrazito nerazvijenih opština u Republici Srpskoj je i Trnovo, koja se nalazi u sastavu grada Istočno Sarajevo. Lokalna vlast tvrdi da čini sve što je u njenoj moći da zaustavi odlazak stanovništva, a preostali mještani kažu da im mnogo toga nedostaje za normalan život u Trnovu. Opština Trnovo u proteklim godinama imala je određenu pomoć vladi Republike Srpske kada je riječ o finansiranju infrastrukturnih projekata, ali za opstanak ove i svih nerazvijenih opština u Srpskoj bitnija je poštenija raspodjela PDV-a, smatra rukovodstvo opštine. Dodaju da su oni, uprkos malim primanjima, finansijski stabilni, da na vrijeme plaćaju svoje obaveze, ali da im glavni problem predstavlja masovan odlazak mladih, uprkos brojnim naporima da oni tu ostanu. Kad se neko vjenča dobi 500 maraka. Rađanje djeteta se plaća sa 1000 maraka i prvog i sedmog. Udžbenici u osnovnoj školi za sve učenike su besplatni i upis u prvi razred osnovne škole u Trnovu se plaća 500 maraka. Imamo igraonicu, to je besplatno. Za sve učenike koji idu u srednje škole u Istočno Sarajevo obezbeđen vlastiti prijevoz bez troškova. Za sve studente, uključujući i brucoše stipendije, i za sve sportiste uspješne, 150 maraka mjesečno. Mi smo otvorili desetak udruženja, samo da zaposlimo nekih 20 mladih bračnih parova sa djecom, da ostanu tu. Međutim, čim su prešli stalni radni odnos, dignu kredit i ulaze u velike obaveze, 130.000 stan u Lukavici, oni to kupuju. Ja predlažem da se jedna ili dvije ulice dole zovu Trnovsko-Kalnačke, jer najviše ih ima dole. Da je glavni problem odlazak mladih, potvrđuje i broj đaka koji pohađa osnovnu školu u ovoj opštini. U našoj školi trenutno imamo 59 učenika sa našom centralnom školom i područnom školom u Kijevu. Ove godine je upisalo petero ovdje u centralnoj školi i jedan učenik je u Kijevu. Prošle godine smo imali 10, čini mi se, s tim što je 5 bilo u centralnoj školi i 5 je bilo u Kijevu. Finansijsku stabilnost Trnovu donosi Jahorina, čiji dio pripada teritoriji ove opštine, ali... Gore zarade biznismeni, ulagači koji grade, jer ako je cijena koštanja 2000 km, ako je prodana cijena 5000, zna se gdje se tu slije. Mi još uvijek nemamo korist onu koju bi trebalo, znači naša korist je od rente i uređenja, od prodaje, znači zemljišta, i ona je značajna, ali daleko značajnije će nama biti kad se ovo sve uokviri i kad se bude naplaćivao porez na nekretnine. Pitali smo i građane Trnova kako se živi u ovoj opštini, koji su to problemi, zašto odlaze i šta im nedostaje. Ovdje sve fali. Evo krenete prvo, nemamo banke, nemamo bankomata, nemamo mesare, nemamo benzinske pumpe da naspijemo gorivo. Moramo sve to ići u Sarajevo. Nemamo frizerskog salona, nemamo butika. Nema frizerski salon, nema za djecu nekih malo više aktivnosti i tako. Radi policija i opština, ništa više. Malo komunalije, to je to. Nema ovdje života. Barem za omladinu. Dove na stare, pa mora biti. I prije se živilo teško, obični ljudi, i sad se živi teško, obični ljudi. A oni koji su gore, oni su vas da lijepo živjeli. U pokušaju da koliko toliko popravi starosnu strukturu, opština Trnovo višečlanim porodicama iz drugih lokalnih zajednica daje na korištenje renovirane stambene objekte i finansijske olakšice za djecu. Rukovodstvo opštine tvrdi da rade na dovođenju privrednih subjekata, čijim bi dolaskom bio riješen i problem nezaposlenosti.